إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ألا فإن أصدق الكلام كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل بدعة ضلالة. Poštovana braćo, cijenjeni vjernici, u ovom našem heftičnom prazniku, džumanskom danu, koristimo posebnost ovoga dana i hurmet ovoga dana da najljepše oblike zahvala iznesemo na svevišnjeg gospodara i da najljepše izraze salavata i salama donesemo na Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, na sve pravovjerne do sudnjega dana. Hurmet i posebnost ovoga dana, braćo moja, džumanskog dana, koristimo da se prisjetimo stvari koje nam koriste kako na dunjaluku, tako i na ahiretu. Ovaj odabrani dan, a u ovome danu ovaj odabrani čas i sahat na ovom najljepšem mjestu koje se Allahovom kućom zove, koristim priliku da sebi i vas podsjetim na jednu od brojnih blagodati koje često puta nismo svjesni, na jednu od blagodati koja kako vrijeme odmiče i kako se sve dublje ulazi u ahir i zeman, posljednje vrijeme pred kijametski dan u kojem se mi nalazimo, te blagodati je sve manje, da sebe i vas podsjetim na jednu blagodat koja, iako mnoge blagodati u 21. vijeku rastu i živimo na neki način lagodno i raskošno, ove blagodati ima sve manje i manje. Ta blagodat ili posebna Allahova dželešanovu blagodat prema nama, prema ljudima, zove se, braćo moja, bereket. Odnosno, u domaćenim našim terminom rečeno, beričet. Šta je to bereket? I šta je to beričet? Teško za opisat. Teško za dodirnut. Ali i tekako osjetljivo i vidljivo drugim čulima kojima nas je uzvišeni Allah dželešanuhu darovao. Bereket ili beričet je nešto što je većina vas makar jedan put u životu osjetila u nečemu svome. Bilo da se radi o svojoj džovdi, bilo da se radi o svom imetku, bilo da se radi o svom djetetu, bilo da se radi o svom vremenu i tome slično, hrani i tako dalje. Beričet ili bereket. U našim danima koje živimo, kada rekao smo Allahove blagodati rastu, on opada. A ponajviše zbog toga što nismo spoznali puteve koji vode do beričeta. Definišući beričet ili bereket, šta je to? Šta je to? To je i tekako poznata riječ kod nas. Ali kako da je oblikujemo riječima? Kazao je da je bereket skrivena Allahova vojska. Skrivena Allahova vojska. Koju Allah šalje gdje hoće i kome hoće. Pa kad ta skrivena Allahova vojska uđe u tijelo, osnaži ga. Kada uđe u imetak, poveća ga. Kada uđe u djecu, popravi ih. A kada uđe u srce, usreći ga.
To bi otprilike bila najpribližnija i nama najbliža definicija ove posebne Allahove blagodati koja se zove bereket, odnosno beričet. Jedan od selefa je često dovio za beričet u imetku. Pa onaj koji ga je čuo do njega da dovi često, upitao ga je što Allahu Dželešanuhu prvo ne tražiš imetak. A onda nakon što dobiješ imetak, da tražiš beričet u njemu, jer ja ne vidim da ti Allah dao nešto puno od imetka. Traži prvo jedno pa drugo. Pa on odgovorio, uzvišeni Allah Dželešanuhu mi je svoj udio u nafaki i svoj udio u imetku zagarantovao još prije mog rođenja. 120. dana kada je propisao mnoge stvari, propisao i nafaku. I kaže, to je nešto što mora do mene doći. Prihvatio ili odbio. Ali beričet, bereket, blagoslov toga imetka, e to se, kaže, traži. To se traži da bi mu čovjek više fajde vidio. Osnovno pravilo, braćo moja, kada je bereket u pitanju, jeste da je el berake ejne jada'ah Allah. Kaže, beričet je tamo gdje ga je Allah stavio. Ne može čovjek da ga traži tamo gdje bi on htio i da ga nađe tamo gdje bi njemu bilo milo. On stanuje tamo gdje ga uzvišeni Allah Dželešanuhu postavi i kamo ga uzvišeni Allah Dželešanuhu pošalje. Nekada je ta beričet u imetku, nekada je u muškome vladu, nekada je u ženskome vladu, nekada je u nečemu u čemu mi uopće ne možemo da predvidimo da tu može stanovati beričet. Opće je poznato da se naši ljudi i roditelji više raduju muškome vladu nego ženskom. I to je bila haman odlika i generacija i pokoljenja prije nas, pa i predislamskih Arapa i tome slično. No, kada se čovjeku rodi muško dijete, to ne znači samo po sebi da mu je Allah Dželešanuhu dao beričet u njemu. Ili kada se čovjeku rodi i nađe žensko dijete, da mu uzvišeni Allah Dželešanuhu nije htio dobro i da mu nije dao beričet u njemu. I u tom kontekstu ispričana jedna istinita priča, braćo moja, sa arabijskog poluotoka, tačnije i Saudijske Arabije, gdje se spominje da su dva čovjeka na jednom sjelu bila obradovana djecom, odnosno novorođenčadima. Kaže, na istom sjelu dva čovjeka su dobila prinovu iz jednog južnog plemena današnje Saudijske Arabije. Kaže, jedan je obradovan muškim djetetom, dok je drugi obradovan djevojčicom. I kaže, baš na tome sjelu sjećaju se ljudi koji su svjedoci toga dana i kojeg nikad neće zaboraviti. Onaj koji je bio obradovan muškim čeljadem, kaže, skočio i šenlučio i igrao, kaže, haman do pola noći, radosna što mu je Allah Dželešanuhu dao muško. A onaj koji je bio obradovan ženskim čeljadem, gledao ga i Allahu zahvalivao na tome što mu je dao i tražio da mu Allah dadne beričet u tome što mu je dao, bez obzira što je žensko, a ovo je muško. I kaže, prolazili su dani i godine. Ovo muško je stasalo u momka, a ovo žensko je, kažu, naraslo u djevojku. Ovaj muškarac, kaže, bio jak, silan, vrijedan. Otišao u lov i nije mogao ništa da nađe, nikakvu lovinu sa kojom bi se vratio kući. Kaže, je vidio jednog starca za kojeg nije znao tačno ko je. I iz obijesti i ljubavi prema oružju i gađanju, kaže, upucao je starca. I starac je podlegao ranama i preselio. Saznali su da u pitanju vođa jednog komšinskog suparničkog plemena i klana. I kažu da nije bilo druge pripadnicima plemena ovog momka nego da se sele. Jer je dotični klan i dotično pleme čiji je poglavica ubijen od strane ovog mladića bio u stanju da istrijebi pleme ubice. I nije bilo, kažu, načina ni pomirenja, niti plaćanja krvarine i tome slično. Kaže, cijelo pleme
se odselilo sa svog ognjišta, sebe tom ovog momka, za čije rođenje, kažu, njegov otac slavio do pola noći. Šta se dešava s ovom djevojkom? Kažu da je ova djevojka bila izrazito lijepa nakon što je izrasla. I Allahovom voljom udala se za jednog od članova kraljevske porodice, za jednog od prinčeva. I spominje se da je ta djevojka, nakon što se udala, toliko hajra, ne samo njenoj porodici i plemenu, nego cijeloj toj nahiji i pokrajini donijela da su po prvi put njenom udadbom elektrificirani, dobili su struju i, kaže, asfaltirani im putevi i njihovi uslovi za život su postali normalni posredstvom ove jedne ženske glave za koju je otac tražio da mu Allah Đelešanuhu dadne beričeta u njoj, pa je našao beričet u njoj, ali i cijelo pleme i cijela pokrajina. Kako, braćo moje, do beričeta? Kako čovjek u današnje vremenu, kada ga ima sve manje, da ga sebi dozove ili da ga sebi priskrbi? Nekoliko je puteva, nekoliko je načina, nekoliko je formula, koji, ako se čovjek bude pridržavao, Allah će mu dati sigurno beričet u svemu što posjeduje, dok god je živ i dok hoda ovom zemljom na ovome dunjaluku. Kažu učenjaci, prva stvar koja je preduvjet da Allah spusti čovjeku beričet je iskrenost. Upamtite dobro. Iskrenost u govoru, iskrenost u dijelima, iskrenost u ophođenju prema ljudima. Nema beričeta kod lažova, mutivoda, licemjera, munafika i tome slično. Allah Đelešanuhu tu ljepotu, tu svoju skrivenu vojsku ne daje na nečisto mjesto i ne daje nečistoj duši. I zbog toga uvjet svih uvjeta i preduslov svih uslova da bi čovjek postigao beričet, da mu Allah spusti tu skrivenu vojsku, jeste da bude iskren, da bude iskrena duša, da bude čisto srce, da bude dobar insan. Jer je došlo u hadisu u kojem poslanik sallallahu alejhi ve sellem priča o trgovcima: "Al-bay'ani bil-khiyar ma lam yatafarraqa." Kaže, kupac i prodavac se pogađaju sve dok se ne raziđu. Ako se pogode i raziđu, pogodba je pala. Nema više mijenjanja. A dok su tu, dok traje pogodba, mogu da se cenkaju i da se, jel, nadgornjavaju. Pa onda kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Fa'in sadaqa wa bayyana burika lahum fi bay'ihima." Ako budu iskreni i prodavac i kupac u svom govoru dok su prodavali, odnosno dok je kupovo, i ako prodavac ne bude, ako prodavac, kaže, bude iznio osobine predmeta kojeg prodaje, ne bude ništa sakrio, Allah će im dati beričet u njihovoj trgovini. Trgovina je beričetna, ali nije svaka, vraćamo je. Kad se nađu dobri, trgovina je beričetna. Kaže, ako budu iskreni i ne budu ništa krili, Allah će im dati beričet u njihovoj trgovini. Wa in kezeba wa ketema muhiqat baraketu bay'ihima. Kaže, ako kojim slučajem budu lagali, jedan ili drugi, prilikom trgovine, budu petljali, budu skrivali mahane, predmetu kojeg prodaju ili kojeg kupuje, kaže, Allah Đelešanuhu će otkloniti beričet iz njihove pogodbe, iz njihove trgovine i neće se ofajdit niti ovaj koji je kupio, niti onaj koji je prodao od novca kojeg je zaradio prodajom onoga što je prodavao. Pa čovjek kad hoće, braćo moja, u trgovini da postigne beričet, mora da je iskren, da je otvoran, mora da se lahko pogađa, jer je došlo u drugom hadisu da čovjek ne smije mnogo da se cenka, da je težak, nikad prodaje, nikad kupuje. Odgovara li ti roba, odgovara li ti cijena, nešto malo ispod toga pokušaj da spustiš, ako može, ne može, kupuj ili okreći se i traži na drugom mjestu. Ali cepidlačenje, braćo moja, i cicijašluk i škrtost, bilo s jedne, bilo s druge strane, tjera beričet iz trgovine. To poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije ostavio tako da se radi, nego lahko kupi i lahko prodaj ako hoćeš da mu vidiš hajra. A svjedoci ste, braćo moja, da nije svakog vožđe isto kad ga čovjek kupi, bilo o čemu da se radi, niti da je bilo
koji hajvan isti, ovaj kad se kupi, zavisi gdje će Allah Dželešanu ustaviti beričet, a u dobroj mjeri to zavisi do tebe, kako se ti ophodiš u toj kupoprodaji. Drugi način sticanja beričeta jeste generalno kroz život da čovjek bude, da čovjek ima beričete i rahatluka kroz život, jeste da mnogo čini istigfar i da se mnogo Allahu zahvaljuje, braću. Nemoj da vam dan prođe bez traženja oprosta svevišnjeg gospodara i bez iznošenja zahvale svevišnjeg gospodara. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme od 70 do 100 puta je u jednom danu činio istigfar minimum on. Znači, riječi je stagfirullah, neka budu nešto sa čim spavaš, ideš na počinjak i sa čime se budiš i što te prati u tvojoj svakodnevnoj komunikaciji, svakodnevnim obavezama. Traži to prosto da Allah, Allah mnogo prašta. Šta će se desiti ako traži to prosto? Jursili se ma'a alaikum midrara, navrnut će vam kišu. Ujumditkum bi emuali u abanin, i navrnut će vam i porod i imetak. Sve će vam to Allah Dželešanu nagrnut, ako budete tražili dovoljno oprosta. Veđa'al lekum džennatin, veđa'al lekum enhara, i daće vam i bašće i potoke. Sve ćete dobiti, ako budete tražili oprost. A u drugom ajetu za zahvalu kaže, o id ta'edzene rabbukum le in šekertum le ezidennekum. I Allah Dželešanuhu obznani svima. Ako budete zahvalni, on će vam povećati. E to povećanje je beričet. Treća stvar, braćo moja, kojom se beričet postiže, jeste održavanje rodbinskih veza, lijep ahlak i lijepo komšijanje. Čovjek koji kida rodbinske veze, čovjek koji je u narodu prepoznatljiv kao upahli, što kaže naš narod, hoće da upahne, hoće da uvrijedi. Ljudi ne vole da sjede sa njim, ne vole da provode vrijeme iz bojazni da će neku strelu odapet u pravcu njih, od riječi. Ko toga ne može da se nađe beričet. Četvrta stvar kojom čovjek postiže beričet jeste da porani u obavljanju svojih poslova, da bude rano ranilac. Jer je došlo u vjerodostojnom hadisu, burike li umeti fi bukuriha, Allah je spustio beričet mom umetu u ranjenju. A u drugom hadisu je poslanik sa sam dobio, Allahume barik li umeti fi bukuriha, Allahu daj blagoslov mom umetu u ranjenju. Čovjek ako hoće da uhvati, što kažu, dan za kraj i da postigne neki dobar učinak u poslu kojeg planira da radi, mora da porani, odnosno nemoj se sabaha da se vraća i da spava. Koliko je to moguće i ukoliko je to moguće. Peta stvar, braćo moja, kojom čovjek postiže beričet posebno u hrani, jeste pridržavanje nekih odredba i praktikovanje nekih sunneta s kojima je poslanik sallallahu alejhi ve selleme došao kada je u pitanju kako priprema, tako i način konzumiranja hrane. Nije svaka hrana koju čovjek pojede ista. Neka zna da bude bolest, dok neka zna da bude lijek. A o tome Allah Dželešanu odlučuje. Tamo gdje Allah Dželešanu stavi beričet, to ne može da naškodi tijelu, upamte dobro. Tamo gdje beričeta nema, svašta se dešava. Od Vahša ibn Harba se prenosi ashaba, da su neki ashabi upitali poslanika sallallahu alejhi ve selleme, ja Rasulallah, inna ne'kulu wala nešba. Kaže poslaniče, jedemo, ali nikako da se zasitimo. I kad čovjek mnogo jede, braćo moja, kad može mnogo da pojede, i to mu je konstanta, to mu je pravilo, nije izuzetak. Svako može da se najede, to je izuzetak. Ali kad mu je životno pravilo da mora mnogo da jede, da bi se najeo, znači da nema beričet u hrani. Jer kad Allah dadne beričet vjerniku u hrani, sa malo se zasiti. Ista je stvar bila kod ashaba, kaže, jedemo poslaniče, nikako da se zasidimo. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, فَلَعَلَّكُمْ تَفْتَرِقُونَ فِي طَعَامِكُمْ. Kaže, bit će da vi jedete raštrkano, pojedinačno. Rekoše, jeste poslaniče, tako jedemo. Kaže, فَجْتَمِعُوا عَلَىٰ طَعَامِكُمْ وَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ عَلَيْهِ يُبَارَكْ لَكُمْ. Sakupite se kad jedete, na sofru, za sofrom, svi zajedno. Kaže, ispomenite Allaha u ime na početku, Allah će vam dati beričet onome što pojedete. Pa jedenje, odnosno jelo u džematu, džematile, porodično, sa bismilom na početku, garant je da će hrana koja se pojede biti beričetna. Šta još, braćo moje, vezano za hranu? Da se jede s krajeva posude, nikako sa njene sredine. To što došlo u hadisu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, innel berekete tenzilu vasta ta'am,
Kaže, berećet se spušta u sredini hrane. Fekulu min hafetejhi, jedite sa njenih strana, sa strana posude. Vala te'kulu min vasatihi. Nemojte da počnete sa jelom od sredine ka krajevima, nego od krajeva ka sredini. Ako pojedeš prvo sredinu, a ostanu krajevi, oni krajevi su ostali bez beričeta, jer si odmah beričet mako sa sofre, odnosno mako iz posude. Još jedna od metoda postizanja berekita u hrani jeste da se prsti poližu nakon što se jede i da se potre, braćo moja, posuda zalogajom koja se jede, što manje ostataka hrane da ostane u posudi i zalogaj koji je pao da se podigne i da se pojede, nikako da se prepusti samome sebi ili da se baci. Dokazujući se hadisom poslanika sallallahu alejhi ve selleme koji kaže: فَإِنَّكُمْ لَا تَدْرُونَ فِي أَيِّ طَعَامِكُمُ الْبَرَكَةَ. Ne znate vi u kojem dijelu hrane je beričet. Baš možda u onom dijelu koji je ostao na tanjiru nepokupljen, ili onome zalagaju koji je pao, ili u dijelu hrane ili u masnoći koja je ostala na prstima. Kada je hrana u pitanju, hrana se mjeri i kada se prodaje i kada se kupuje, time se postiže beričet. Kako kaže poslanik: كِيلُ طَعَامَكُمْ يُبَارَكْ لَكُمْ. Mjerite hranu kad je kupujete, odnosno kad je prodajete, postignut ćete beričet. I posljednja stvar kojom čovjek postiže beričet u svom imetku jeste, braćo moja, da ne bude gramziv, gladan i halovan kada je para u pitanju. Ovdje podvlačim para jer se sad sve vrti oko para i to je postalo glavno kupovno i platežno sredstvo gdje sa njima možeš svašta. Čovjek koji je gladan, čovjek koji je halovan, kojeg ne može da zasitiš, ili je s druge strane pehilj, ne može da postigne ovu skrivenu Allahu vojsku koja se zove beričet. Jer je došlo u hadisu da kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: inna hadal dunja hulvun hadir, au inna hadal mala hulvun hadir. Kaže, ovaj dunjaluk ili ovaj metak je pitak privlačan, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme. Faman ahadahu bi sahavati nefsi, burike lehu fihi. Ko taj imetak uzme, kaže, ravnodušno, odmjereno, kaže, Allah će mu dati beričet u njemu. Omen ahadahu bi išrafi nefsin, lem ju barek lehu fihi. Ako uzme to halovno, ko jagmi, samo on, drugom ništa da ne ostane, ko nema mjeru, nema gornji limit, kaže, nema beričeta njemu. Taman uzo 10 puta više nego što mu treba, jel? Kaže, وَكَانَ كَلَّذِ يَأْكُلُ وَلَا يَشْبَ. I on je poput onoga koji jede, a nikako ne može da se zasiti. Allaha molim da nam ove riječi budu od koristi. Allaha molim da nam dadne beričet u našim životima, da nam dadne beričet u našem zdravlju, da nam dadne beričet u našem vremenu. Toga je sve manje, braćo moje. Toga je sve manje. Da nam dadne beričet u našoj hrani, da nam dadne beričet u našem roblju, da nam dadne beričet, Allah dželešanu, u našoj djeci, da nam dadne beričet u našim poslovima, da nam dadne beričet u našoj dihaniji, u našim hajvanima, da nam dadne beričet u našim gvožđima, u našim vozilima i u svemu što posjedujemo, da nas Allah dželešanu sa svake strane obaspe beričetom i da budemo mi sami beričetni, ma gdje se našli, takvi su bili poslanici, gdje god su se našli, zračili su beričetom i donosili su beričet i ljudi su im viđali fajde. Amin, rabbel alamin. ألا إن أحسن الكلام وأبلغ النظام كلام الله ملك العزيز العلام كما قال الله تبارك وتعالى في أحسن الكلام: وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام. الحمد لله حمد الكاملين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، تعظيما لنبيه وتكريما لفخامة شان شرف صفيه. فقال عز وجل من قائل مخبر وآمر: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقيموا الصلاة.